Poštovani gledalci, otvoreno u studiju, nastavljamo pričati priču u našem magazinu. Ovoga puta gost radio televizije Lukavac, vaš i naš gost je gospodin Azmir Husić, kojim, kojim želimo dobro u otvorni studio radio televizije Lukavac. Također, dobar dan i vama i, i svim gledateljima radio televizije Lukavac. E, na samom početku, evo za sve naše gledalce, kratko da se predstavite koji u stvari Azmir husi, husi, s obzirom evo da ste e, u posljednje vrijeme izuzetno e, punite, da kažemo, stupce u javnosti kako e, printanih, tako i otomskih medija. Pa Azmir Husić je e, sasvim običan čovjek koji je rođen aprila 9. Evo danas mi je i rođen dan. Aprila 9. 1978. E, potičem iz Podrinja, opština Bratunac, e, mjesto Glogova i jedan sasvim normalan čovjek koji je znači e, u smislu e, prvenstveno ostao osoba od, od prije neki recimo i 20 godina kada je očekivo jedne promjene kada su se desilo u mome životu kada sam mogu da kažem i, i postao i porodičan i sve od tada pa danas ostao isti. Na samom početku ovog našeg druženja Uh, rekom se jedno pitanje koje manje više evo postavimo uh, svi, svima onima koji gosti u našoj emisiji. Uh, koji je naš baš najveći uspjeh? Šta smatrate svojim najvećim uspjeh? Uh, pa moj najveći uspjeh je prvenstveno ovo malo prije što sam rekao da sam ostao čovjek. Uh, ja sam shodno uh, svom životu uh, nakon našeg rata uh, bio u prilici da promijenim sredinu za jedno određen period i zadnjih e, od 1998. sam boravio do, u, u Sjedinim američkim državama e, do 2012. I kad sam izvanično se vratio nazad u Bosnu sa porodicom, da od tada i, i, i danas sam ostao isti, da sam neko ko je bio u životu jednome u periodu kad je Kad smo se borili za, za koru hljeba, to je onaj naš ratni period 1992-1995. I onda sam u jednom periodu otišao u zemlju snova, u zemlju kojoj je uh, uh, sa puno, uh, puno uh, mogućnosti u svakom pogledu, u svakom smislu. I ja sam još uvijek onaj isti ostao koji je svjestan da uh, našim našom na da kažem ne upravljamo mi da to ne upravljaju da isto možemo doći u istu situaciju da a, ponovo se borimo za koru hljeba i tako da svojim uspjevom najviše e, smatram da imam zdravu porodicu i da smo ostali prvenstveno ljudi. Put od Golgote do uspjeha ako biste morali opisati u nekoliko rečenica jako je se teško osjećati tih ružnih trenutaka ali onako riješ nekoliko rečenica, kako vi to vidite? Pa gledajte, siguran sam da za mnoge koji protiču sa ovih prostora, da život nije mazio i da su to putevi bili, tako da i moj put je bio trnovit od samog rata, preživljavanja najveće tragedije koja je zadesla Bosnu u rat, onda preživljavanje Srebrenice 95. Znači, mogu reći da ipak čovjeka životni put mene bar nije nije mazio, bio je trnovit, ali u svemu, sve što se dešava, čovjek mora biti zadovoljan, mora biti uporan i mora vjerovati u bolje sutra i to je ono što me držalo. Znači, bolje, vjerovati u bolje sutra ne smijemo nikad izgubiti. Šta je ono što vas najviše zabrinjava? Imate određene doze straha s obzirom na sva ova a, društvena, politička i svaka druga kretanja u Bosni i Hercegovini? Pa gledaj, ono što me zabrinjava je da imali smo jednu opomenu da kažem 92. koja je trajala 3 godine, 4 i ste te e, opomene e, nismo, nismo mi kao, kao narod e, s ovih prostora nismo izvukli ništa posebno uh, bolje ili smo čak uh, nazadovali, mogu reći. Uh, zabrinjava me da jednostavno uh, ušli smo u, u, kada je u pitanju naše društvo, naša Bosna, ušli smo u, u sistem uh, gdje naši ljudi koji nas vode nemaju ideju više, nemaju, nemate ideju, nemamo određene ciljeve. Uh, pazite, mi uh, sami ako uzmemo samo evo recimo a, kako napredi u, u recimo putevi izgradnja puteva ako uzmete pogledate da ono skoro prije 20 godina kad smo izašli iz rata i evo i više već 23 godine kako smo izašli iz rata, nismo puno napredovali. Ono što nešto imamo malo autoputa, to je suviše smiješno, smušno je smiješno da uh, udarite kamen temeljac uh, na neki projekat uh, prije, recimo, uh, deset godina uh, i onda to i ne počnite da gradite, a pruži deset godina. Ne znam koliko nam je poznato, ali ja se dobro sjećam, bio sam tada u Americi, uh, ova hidrocentrala što treba da radi u Andruk, u, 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 u Kodzenice. Dobro sjećam da je, ja mislim, tada bio predsjednik Haris Ilajđić, da je postavljen kamen temeljac. Od tada pa do danas to još nije ni zakopato, znači da se počne raditi. Mislim da je a, sve je sporo, da li je to namjero ili da li je to nekakva nemogućnost. Uglavnom, zabrinjava me da se našim ljudima ovde e, da nemamo priliku da da moramo da okrenemo se nekim drugim zemljama ili neko negde negde drugo da tražimo priliku za život eh, jer stvarno ovaj eh, sve je nekako usporeno i i i mislim da da treba više konkretni stvari da bi da bi uh, vjerovali mislim da sve svaku godinu sve više imamo nezadovoljni ljudi i politikom i stanjem u državi uh, ja imam veliki broj prijatelja su kod uh, čujemo se i, i vidimo se često međutim uh, nezadovoljstva je uvijek više i više uh, moj povratak uh, moj povratak u zemlju uh, su pravi prijatelji, oni koji su istinski, oni su me u jednom uh, vremenu i, i kritikovali da je, da je to ni u kakvom slučaju ne treba da radim. Međutim, uh, ja sam, ja sam došao u našu zemlju, uh, nazad da probam da pomognem onoliko koliko ja mogu, onoliko koliko ja znam i umijem e, i da možda nešto i uložim jer sam proveo u jednoj zemlji e, dovoljno vremena i stekao nešto i evo pokušavam nekakvim svojim e, idejama e, sa ljudima koje poznajem pokušavamo da, da, da malo afirmišemo nešto u društvu, da bar koliko toliko olakšamo Uh, ono što bi trebali neki drugi da rade uh, koji su jako dobro plaćeni, na to su naši političari ili na funkcijama ljudi koji su isto preko politike došli na funkcije koji imaju jako dobre plate koji imaju uh, hiljadama maraka platu koji su plaćeni te posle da rade u stvari oni to ne rade oni su tu samo da uzmeju tu platu i sigurno i nik, mnogi ovdje ne zaslužuju ali evo mi ne smijemo prop, prepustiti to jer ovo je država za koju smo za koje je proljevena krv. Mnogi nas smo dali i članove svoje porodice za ovu državu i mislim da da ne smijemo prepustiti bez obzira što imamo možda i nesposobne ljude da je, jedno, da je došlo vrijeme da kažemo dosta i da možda radimo mi bez obzira koliko oni ne radi ispredno mi u društvu moramo se organizati bolje jer samo tako možemo nam pred promjenu. Uh, jedno onako pitanje koje sasvim sigurno može i treba biti interesantno, uh, a odnosi se na sljedeće, kako je biti tuđin, uh, a na svome? Pa gledajte, ja sam uh, veliki protivnik uh, da me neko uh, tretira tako tuđina na svome. Uh, u, vi ste u pravu kad kažete ja se ne osjećam ovdje u tuzli tuđin na svome, ja se osjećam sada tuđin u mojoj glogovi, u mome bratuncu. Tu se osjećam tuđin, a to je istinski moje. Tu se osjećam tuđin, jer tu više nema bošnjaka, ako što su bili, nema mojih komšija, pravi koji su bili. Jedni su pometeni u ratu e, kompletne porodice, drugi su e, pometeni e, našom lošom bošnjačkom politikom, vođenja politike nakon rata, ako uzmemo samo... E, U Podrinju od 2008. pa do 2017. 15.000 ljudi, e, jedan dio je toga i umro, bilo je stariji ljudi koji su pomrli, ali veliki broj ljudi je i, i otišao, da li u federaciju, da li u neke treće zemlje, ali uglavnom... E, Ja se nikad ne mogu osjećati tuđin na svome, u svojoj Bosni, gdje god da sam, ovo je moja Bosna, uh, u, za ovu Bosnu sam uh, uh, moj otac, rahmetlije, život dao moji preči, Amidže, dajđe, tako da uh, kad je u pitanju uh, tuđin u mojoj Bosni, ne mogu osjećati, ali sve preko grane, bilo gdje, onda se osjećam tuđinom, uh, bio sam, imam jedno iskustvo, bio sam u državama, tu sam se osjećao tuđin iako je to zemlja uh, jer sam u zadnje vrijeme puno hodam po Evropi i i po nekim drugim uh, zemljama uh, istinski Amerika ti pruža najbolje da se osjećaš uh, amerikancom uh, jer oni oni su baš ti da li je to pošto je je poznato da je to naseljenička zemlja ali ipak na kraju uh, utvrdiš da si ti tu Uh, tuđin, recimo, ja sam ti američki državljanin, ali u mome pasošu piše uh, da sam US citizen sa porijeklom iz Bosne. Znači, tako da onaj uh, uh, u mojoj Bosni, bilo kojem dijelu moje Bosne se ne osjećam tuđinom. Uh, ja, evo, u, u pravom smislu imam svoju adresu od 2012. ovdje u Tuzli i ja ni ni jednom trenutku se ne osjećam da sam tuđin ovdje, ali opet kažem, žalostno je da tamo odakle potičem, da se sad tamo osjećam tuđin jer nemam ono što treba, nema ljudi, sve je manje i nažalost ovakvom politikom mislim da iz dana u dan mi to nećemo da priznamo, krijemo sami od sebe, ostajemo sve više bez, bez tog podrinja, a ja istinski potičem odud i tu se osjećam tuđin. A ovo ostalo, kažem, ja sam, ja sam tu zlato i, i tu sam sad. Danas ste uspješan poduzetnik, šta je ključ uspjeha s obzirom da sa uspjehom vodite firmu ovdje u Bosnijecu? Pa gledajte, e, ključ uspjeha, sad koliko se to može, ja mogu za sebe reći da, da sam prilično zadovoljan e, na, na osnovu onoga da, da odete u jednu zemlju, e, koja od e, u jednu zemlju mogućnost. Mislim da je e, glavno da imate e, podjednakne šanse na, na, na da li na tržištu, da li, e, da li u, u nečemu, da, da budete jednostavno, e, da nema niko ispred vas, nego da ste svi isti i onda ispliva a, nečija sposobnost. Onda ono koliko ste sposobni, to, to onda ispliva i vaš rad i vaš trud se tada primijeti evo ja sam imao sreću da, da odem u jednu zemlju koja istinski ima te mogućnosti koja u startu daje svakom istu šansu i na kraju ono zašto ste sposobni to naplatite to dođe na naplatu kroz vrijeme, kroz rad, kroz posao kroz onim čime se bavite Kad je u pitanju naša Bosna ja ovdje evo već Od 2012. mi smo osnovali firmu koja je, se zove HES Transport i ta firma je prvenstveno planirana da radi neke stvari za Sjedinjene Američke države i evo od 2012. pa do sad uh, mi radimo direktan posao sa, sa, sa Amerikom uh, Ali evo, e, sada ulazimo u jedan novi, novi sistem, e, u jedan, nov, u jedan novi dio, jedno novo poglavlje za nas, otvaramo fi, građevinsku firmu, trenutno se planiramo baviti nisko i visoko e, mi trenutno radimo nešto na koridoru PC kod Zenice na autoputu, e, ovdje ćemo, evo, prvi put da se okušamo i u, u visokog radnji, radit ćemo na Sjenjaku, jednoj možda možemo reći od boljih lokacija u Tuzli. Radimo nede oko 29.000 kvadrata stambenog poslovnog prostora. To će biti jedan novi, nešto novo na ovom području. Mislim da ćemo praviti jednu od najboljih zgrada sad na kantonu, možemo reći, jer ipak Tuzla posjeduje najveći broj stambenih objekata koji se gradili u zadnje vrijeme. Mislim da će to biti jedna od najboljih objekata koji je urađen u zadnje vrijeme u Tuzli. Pa da vam kažem iskreno šta je ključ uspjeha? Ključ uspjeha je vjerovati u sebe i vjerovati u ono što radite. Ne treba nikad uzimati ono što ne možete, treba se uvijek prihvatiti onoga što možete ispoštovati. Mislim da čovjek mora u životu i da uzme jednu dozu rizika i dozu odgovornosti da stane iza onoga šta radi. Znači, e, pazite, ja sam uspio u jednom, u Sjedinim američkim državama, mi imamo, e, mi se bavimo tamo transportom, bavimo se, bavimo se prodajom e, nafte i imamo školu za a, ove visoke, teške mašine. E, u, u stvari... E, nakon recimo samo par godina od osnivanja firme 2003. mi smo već 2005. potpisali ugovor sa jednom od najjači, najjačom kompanijom koja radi prebacivanje brze pošte, to je UPS. I od tada, evo već nekoliko, znači to je 13 godina, radimo uspješno, 2000 i ne deo, otprilike 12. radimo uh, sa Amazonom, to je najveća online uh, prodaja uh, trgovina koja najviše radi i prodaje na online uh, i rezultat svega toga je odgovornost. Profesor je se proširio u velikom broju i to ti je odgovornost prema poslu. Tamo se, tamo se plaća servis. Tamo se plaća servis. Ne plaće se najjeftiniji, ili tamo se plaća servis da morate biti na vrijeme, da poslove koje dogovorite ispoštujete i to ono što se u svijetu plaća. Ovdje, ovdje sam siguran ako boda da ćemo i ovdje uspjeti. Mi ima u planovima da u naredni neki deset godina postanemo lider kada je firma u pitanju za visoku gradnju. Nama su planovi ukoliko bude sve išlo kako treba. Mi planiramo u narednih deset godina ne da imamo 2000, znači 27. do 2028. da budemo možda jedna od najvećih građevinskih firmi na ovim prostorima. I mislimo da je kako Bosna, koliko god stanje nije dobro, Evropa ne može ostaviti Bosnu kao slijepo crevo. Mislim kako idemo prema Evropskoj uniji da, da će biti lakše samo što smo mi iscrpljeni čekanja, u čekanju tom, ali kako to vrijeme odmiče i kako budemo koračali sve bliže Evropskoj uniji, sve ćemo imati više mogućnosti za za. U javnom se poznati kao neko ko se pojavio ni od kud i izvadio slobodu i svih problema i nedaća koji su izadesili. Praćano ste iz Prve Lige u jednom dahu i vratili na stare staze slave i onda napravili jednu sjajnu priču i oko kluba. I na koncu se razišli sa slobodom. Kratko vaš komentar tog puta. Od Prve Lige je dulaska u Premier Ligu i onda pravljenje jednog velikog projekta i imali ste ambiciju da Slobodu, da kažemo, odvedete do titule prvaka? Pa gledaj, Sloboda je moj klub, Sloboda je klub moj od djetinjstva, Sloboda je klub koji ja volim. I u tom periodu kad je Sloboda jako loše stojala, ja sam osjećao neku potrebu da, to sam je već i, i ranije u medijima rekao, da, da uradim nešto za klub koji volim. Imao sam, sam mogućnost u tom trenutku, sjeo sam sa određenim ljudima, napravili smo nekakav dogovor, e, iako mnogi nisu vjerovali da, da se sloboda može spasti. E, ja sam već, prije nešto sam rekao jes, e, vidio slobodu kako e, na koji način će sloboda izaći sve, iz sve tog, iz te svoje neke iz tog svoga. I mislim da je trebao samo primijeniti nešto pozitivno, a to je moralo se neki pozitivni šokovi desiti da, da dođe da promijene. Jer pazite, sloboda nije da je samo u loše stojala financijski i u smislu organizacije. Sloboda je već počela da se gubi i, i, u, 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 u ljudima isto I oni su već izgubili vjeru da sloboda već da može opstati, da može, da može, da može onaj, jednostavno se izvući svega toga. I onda si sve to morao nekim idejama i nekim šok terapijama, ali što mi to znamo reći, pozitivnim šokom, mora se to promijeniti, mora se nešto osmisliti da, da, da to dođe. I ono trenutka, uh, kad sam došao u slobodu, prvo što smo radili je, spriječili smo da sloboda ne ispadne iz prve lige federacije, jer zamislite tada u februaru je to bilo 2000, i, i, 12. tada je još bio uvijek Merced Kovačević tu kao presjednik. A, mi smo uspjeli slobodu ona je spas da nastavi takmičenje da ja i preuzmam funkciju predsjednika uh, naredne godine 2013. i uh, gdje je plan i cilj da sloboda vrati u premijer ligu. I naravna stvar da u svemu tome uh, kasnije će se postaviti da ćemo i uspjeti, međutim trebalo je puno toga uraditi, uh, jer to je bio jedan opšti, opšte, opšte uh, Opšti house, jedan opšte jedan klub koji je bio u svakom smislu u negativnoj situaciji. Sa sam rekao da čak i oni koji su najviše voljeli slobodu i, i živjeli za slobodu svaki dan i oni su izgubili vjeru da će sloboda ostati i uspjeti. E, međutim mi smo tada napravili uh e, krenu smo u, u prvi dio sezone E, imali smo jedan dio za ostatka, tada nam pojavljuje se jedinstvo kao najveći konkurent. E, poznato da sa naših prostora iz Tuzle, iz kantona Tuzle, slabo imamo ljudi koji su u nogometnom savjezu, koji, od kojih možeš očekivati neku zaštu, jer slabo, slabo onaj, imamo ljudi na pozicijama gore. Dok recimo u to vrijeme... E, jer iz, iz, iz Cazina je bio podpredsjednik Saveza, predsjednik sudačke komisije je bio iz, iz, iz Cazina i tada jedinstvo jedno od naših najvećih konkurenata se pojavljuje i gdje mi imamo poteškoće, ne imamo niko da nas zaštiti ni u kakvom smislu i u prvom dijelu smo, mislim, zaostajali sedam bodova iz jedinstva. A, pored toga, nemamo ni publiku na stadion, imamo 300-400 gledalaca i onda dolazim e, do jednog preokreta koji smo nešto morali da uradimo, sjedam sa ljudima koji su tada sa mnom bili u slobodi i po mom povratku, pošto sam obično svake godine u, u oktobru mjesec moram da idem u Ameriku zbog mojih poslova i vraćam se nazad odmah nakon nove godine i u februaru donosimo odluku e, da pravo rješenje će biti gospodin Blažević. E, Naravna stvar, to je vrhunski trener, e, mislim, njegova, njegova dijela govore kakav je to trener, e, što u to vrijeme niko ne mogu da vjeruje da će jedan gospodin Blažević doći da vodi jednu slobodu u prvoj ligi federacije. Međutim, e, mi smo to uspjeli e, i šta se dolazkom gospodina Blaževića mi oživljavamo e, grad Tuzlu, mi oživljavamo komplet e, ligu prve lige federacije, prvu ligu federacije, jer gdje god sloboda gostuje, tu su puni stadioni, tu je pune tribine, uh, to je više radi gospodina Blaževića, jer on je, on je, on je ipak ime jedno, on je, on je čovjek od, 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 od čovjek jednostavno koji privlači ljude sebi e, svojim jednu riječ kad kaže ona se e, pazite to može neko bilo drugi ko reći istu tu riječ imate smisla ali ne može nema tu neku pozitivnu energiju da da je, da da je da je pošalje na ljude kao što to uradi gospodin Blažić tako njegovim dolaskom smo dobili e, sve e, dobili smo zaštitu jer e, sam bio svjestan da a, niko neće smijeti ni pomisliti bilo kakvim nesportskim dijelom da se bavi kad je u pitanju sloboda, jer ipak gospodin Blažić kad izađe u javnost i objavi šta se desilo, Uh, to će biti prihvaćeno i automatski smo dobili zaštitu u tom dijelu. S druge strane, uh, preko noći je to se desilo, uh, svi su utuzli na ulicama, je glavna priča da je došao Čiro, da je Čiro u slobodi, uh, da on kad prođe gradom, zaustavlja ga narod, slikaje se, naravno stvar on kaže sve to dobro, hoću da vas vidim na utakmice, onda počinjemo pun stadion, da smo skoro svaku utakmicu imali po 5000 i više ljudi. E, Naši derbi sa, sa, sa jedinstvom je imao e, oko 9000 gledalaca. E, naš ulazak u Premier ligu je obilježen sa punim stadionom. Znači, e, medijski smo bili proplaćeni, do tada nismo bili nikom. Znači, e, idejom dovođenja gospodina Blažića smo se zaštitili e, od onoga čega smo se pribojavali i dobili smo sve što je bilo odumrlo od slobode i svijet i e, medija, pažnja medija i sve sve smo dobili e, do dolaskom naravna stvar. Taj taj ceh košta to mora da se plati, ali e, ako nešto želite, mora da da nađete e, da nađete kako da do toga dođete. I mislim da dolaskog gospodina Blaževića bio pun pogodak bez obzira na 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 sve što je moralo da se uloži u njegov dolazak, e, jer e, samim time smo na kraju uspjeli, mislim da Da nismo imali gospodina Blaževića da ne bi ne bi sigurno bili ne bi možda čak ni uspjeli te godine izboriti premijer ligu i ne bi bilo ne bi ništa ovo ne bi bilo to ne bi to bilo u tom trenutku bilo čeme drugim, međutim mi smo znali šta nam je cilj, mi smo znali šta hoćemo, prvenstveno ja sam znao šta je cilj, ja sam znao šta hoću, sve druge koje sam imao saradnike, oni su me podržavali i radili su u svom dijelu koliko su mogli i na kraju smo, mislim, dali super dobar posao, vratili se sa Slobodom premijer Ligu. Onda smo, mi i dalje imamo jedan problem, što mi svi bolujemo na onom sistemu nije to samo u Slobodi, pratim to i kroz ostale klubove naše iz Bosne, gdje se apeluje na što više domaće igrače, igrače koji potiču direktno iz kluba. Mislim da odmah godinu dana kasnije, hajde da kažem, na, one, kaže na, na svoj kadar, to se ima obično reći, odmah godinu kad smo ušli u premier ligu, naravno stvar mi krećemo s onim skoro što smo izborili premier ligu, to su bili 80% kadar i Slobode i ovdje okolo, okolo, okolo Tuzle gradovi. Tako da dovodimo čak i Denisa Sadikovića koji dolazi i onda dolazimo, to smo imali iznutra, da kažem, iz, iz grada ljudi koji su bili u upravnom odboru slobode oni su zahtijevali da se to što manje troškovi naprave i da, da probamo da igramo ja sam rekao da se potpuno slažem i da vidim jer sam a već sam znao da ćemo doći u situaciju da se borimo za opstanak i što se i desilo znači sa istim igračkim kadrom nešto malo dopune, smo krenuli i jednostavno smo nisam siguran da smo imali 9 ili 12 bodova te polusezone i bili smo u zoni koja je prijetila ispadanju. I kad smo analizirali prvi dio sezone u Premier ligi, ja sam tada rekao, evo, hajde sjedemo, vidite gdje smo, je li ovo vredno svog onog truda koji smo radili prije godinu dana, toliki novac poru trošili i sve to, i na nas tada svi su saglasili da to nije vredno toga, i onda sam ja rekao da moramo donijeti radikalne mjere, uh, koje će uh, ponovo koštati finansijski da moramo napraviti igrački kadar koji neće dovesti u pitanje naš obstanak e, i onda smo e, saglasili da je to ispravan put da ne možemo mi samo računati na naš kadar da mi nemamo kadar koji taj teret može iznijeti jer ga nismo prethodno godine, ma, i godinama pravili ja se slažem da se igrački kadar I, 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 treneri mogu napraviti iz, iz, iz kadra, ali mora da se to radi u jednom kontinuitetu od možda pet godina pa i do osam, pa da to dođe, na, na, ali da dođe to prekonoći, to je nemoguće, ali da se uzmu možda neke mlađe selekcije sad, pa od 12. godine da krenu, pa da se prate, pa da se u nju ulaže, pa da se oni pripremaju i da recimo neke tamo kroz 6-7 godina da imamo igrače koji mogu zadovoljiti ono što naše ciljeve. I onda naravna stvar, dovodimo Husefa Musemića, dovodimo određen broj igrača i siguran sam da smo te godine ovako 5-6 kola prije kraja obezbjedili opstanak, nismo bili upitni uopšte za ispadanje. I naravna stvar, onda ulazimo u sezonu 2-15, 2-16 gdje, gdje idemo i gdje smo bili jedina ekipa od svih ekipa koja je imala priliku da uzme duplu korunu. I naravno stvari to da je nismo najbolje i dio posla odradili do kraja jer nismo imali široku klupu, mislim da nije bilo vredno na kraju par stotina koji smo uštedili, nije bilo vredno zadovoljstva koje bi imali mi smo zadevel, uh, uštedili možda, ajde da kažem, 200-300 hiljada maraka te godine, ali mislim da bi daleko korisnije bilo da smo i potrošili na igrački kadar, proširili igrački kadar i da bi tada obradovali uh, nekoliko desetina hiljada i, i, i ljudi iz Tuzle i okolju Tuzle, jer je puno ljudi van, van Tuzle voli slobodu. Uh, uh, mislim da smo uložili ti dodatni sestava da bi godne sigurno uzeli, uzeli uh, i, i prvo mjesto i osvojili kup. Uh, međutim, mi nismo imali igrač, igrački kadar. Uh, jedan igrač kad ne igra tada, mi smo to osjetili, a to se na kraju uspostavilo uh, da nismo imali širok klupu i kad je bilo ko nam falio uh, da nismo mogli ostvariti rezultat. I na kraju mogu da kažem, kad je sloboda u pitanju, mislim da smo uradili pravu stvar, Uh, razlog što sam se ja rastavio sa slobodom je bio jedinstven. Uh, jedan siguran razlog je uh, grad nije mene mogao da pratio, jednom čak trenutku su mi rekli da da sam ja previše, da sam i previše ubrzo uh, sistem napredovanja slobode, oni su očekivali ono što su oni obećavali, oni su mi da to treba nekada tamo valjda 2050. da dođe na red, a ja sam to uspio za godinu, ja sam rekao da ja kad ne su prihvatim neče da radim, radim ekspresno da idemo odma, oni su valjda naučili da to treba nekad tamo za neki 10, 20 godina da dođe na red. Međutim ja ja nisam čovjek koji rješava sve što mogu da riješim danas, ne ostavljam za sutra i tako u svemu. Tako da razlog odlaska mogi slobode je nemogućnost praćenja. Ja sam mogao ostati u slobodi, mene niko nije otjerao slobode, sloboda je moj klub i ja danas rado odem na svaku utakmicu slobode kad god mogu. Odlazak je jednostavno da nismo mogli da nađemo dogovor ili ono sve što smo dogovorili nije bilo tako. U mom dogovoru sam samo ja ispoštivo dogovor dok ostalo je sve stojalo na istom mjestu. E, Najdjeloći ovog razgovora pročitao sam, najavljivali ste izgradnju e, stadiona e, koji bi praktično e, bio multifunkcionalan. Možda bi e, i reprezentacija i ne mogla ovdje igrati tražili ste pomoć tada gradskih vlasti. Gdje je zapelo oko tog stadiona? Pa mislim da je e, sve zapelo u, u određivanju lokacije. Pazi, ja e, sve što sam rekao tad stojim i danas iza toga. E, grad Tuzla e, zaslužuje da ima jedan takav modern stadion, dobar stadion. I danas ponovo tvrdim da, evo, ja sam sada na pragu sa budućim klubom Tuzla City, sadašnjom slogom, Uh, mi smo u planu ove godine i naši su cilje ulazak u premijer ligu i sigurno ćemo vrlo brzo poslati dopis za dodeljivanje jedne lokacije određene da uh, grad, gradskoj upravi uh, kako bi mogli krenuti rešavanju uh, tog uh, da kažem uh, stadiona, jer za, za sad smo dobili odobrenje od grada Tuzle da možemo igrati na Tušnju Ovo, ovo u Siminhanu stadion koji imamo, to će biti trening centar, e, sigurno, a e, dok god ne dobijemo lokaciju, e, sloga će igrati na Tušnju, u stvari Tuzla City klub koji se planira od naredne sezone, smo dobili saglasnost isto od grada Tuzla da možemo da nosimo preznak Tuzla u našem imenu i mislim da e, evo sad kažem ponovo sve je zapelo u toj lokaciji i evo ja opet kažem, nadam se da će neko imati sluha, da nam dodijeli lokaciju, to je otprilike neki, hajde da kažem, 20.000 kvadrata, sve što mi tražimo da bi napravili takav jedan sportski centar, tražimo ove, ove stvari, znači da budemo rasterečeni. Ako imamo neko ko hoće da investira u tako nešto, bar zaslužimo da dobijemo lokaciju, jer to će ipak biti opet za sve, manifestacije koje je grad želi i, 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 i struktura grada Tuzle koja vodi za sve manifestacije koje želi da održi na tom stadionu, to će biti na raspolaganju, da, da budu dio toga. Ako smo mi spremni investirati novac, onda bar služimo da dobijemo građevinske dozvole, dobijemo lokaciju besplatno kako bi takav jedan sportski centar napravili. E, aktualna priča je oko sloge Simi Han. E, skoro ste bili u bezizlaznoj jednoj situaciji nakon poraza od Zvijezde, a onda, rekao bi se, preokret u samo tri dana i dva na koga. Pa slažem se, pazi, sluga je e, otvorila jako loše, e, jako loše smo otvorili drugi dio sezone, nije nešto bilo ni sjajno u prvom dijelu, prokockali smo tamo gdje se ne nadate bodove, Uh, i tako da onaj uh, jako loše otvaranje druge sezone nas je u prva tri kola mogu reći u od, od, od prvog mjesta uh, poprilično dobro uh, onda smo u jednom trenutku uh, mogu da kažem imali smo sve ovako, jedan smo sve to izgubili vrlo brzo onda je zvijezda iz gledaca, naravna stvar, onda je ona imala sve u svojim rukama, onda se desilo i kod nje taj nekakav pad, da su onda i oni sve izgubili to. Uh, u ovom trenutku se radi o, o tri ekipe, ne treba ni ovog veleža odpisati, ali se radi i o je pogotovo, radi se znači o, o pet klubova koji imaju pravu šansu da budu prvaci, uh, ja kažem, uh, ukoliko ovu šansu dobije Olimpik, koji smo imali, prvo mi, pa je poslije imala Zvezda, ja sam siguran da oni to neće ispustiti. Međutim, mi smo uspjeli, smo imali ubrzano kolo, mi smo uspjeli vrlo brzo da to nuliramo. Pa onda imali smo gostovanje nakon jedinstva poraza, imali smo utakmicu života i smrti protiv Olimpika, gdje je gdje smo bili svjesni porazom od Olimpika je kraj, za nas kraj priče, mislim da je bilo nerealno pričati o bilo čemu više i gdje su bili naši e, igrači. Pazite, ja sam i danas danas siguran da mi imamo najbolju ekipu. Međutim, e, većina ovih momaka je igrala premijer ligu ili neku drugu jaču ligu, međutim, oni su mislili da se upravo, da oni mogu da prošetaju prvom ligom federacije. Međutim, prva liga federacije je puno napredovala, I puno je teže od prvu ligu federacije jednostavno zbog uslova sami terena i svega ne ne možete igrati kao neku recimo premier ligu prvo svi uslovi ne, nemate iste uslove za za odigravanje utakmica kao u premier ligi i onda smo sjeli o, i razgovarali i rekli smo da moraju svi se puno više potruditi ako misle da da dođemo do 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 bodova do pobjede što su oni i pokazali utakmicu protiv e, Olimpika gdje su odigrali jednu mušku utakmicu, jednu fajtersku utakmicu i na kraju e, smo uspjeli dobiti e, direktno u konkurenta koji nas sad on nas oživljava ako što smo mi oživili e, prije toga e, zvijezdu izgledaca i onda naravna stvar imamo ubrzano kolo, vrlo brzo nakon e, tri dana gostujemo u Gračanici gdje osvajamo nove bodove nakon toga nam dolazi Tošk gdje ostavljamo ponovo bodove kući dok naši konkurenti kiksaju, imali su takve hajda kažem kiksaju ili jednostavno se ne poklope njihovi rezultati ne bude onako kako su mislili i ne dođu do bodova koji su stvarno imali u svojim rukama. Ali na nas sad se vratim na ovaj dio kada smo pobjedili Olimpik, onda naravna stvar klub koji potiče iz Sarajeva, pokriče protiv nas medijsku hajku koji od ništa svi oni situaciji koji su bili na utakmici vidjeli su da je to jedna jako korektna utakmica bila, ona jeste bila žestoka kakva treba da bude, mi imamo problem što nismo tako žestoku igrali utakmicu na domaćem terenu protiv zvijezde pa smo zato izgubili i onda diže se medijska hajka protiv nas da smo mi to nešto radili dok to je to sasvim bila jedna i i i više medija je pisalo negativno a, oni ne pišu onama samo kad gubimo mi gubimo onda niko ništa ne piše valjda im tako to odgovara a, i onda ja kažem bilo je više ti koji su prekomentarisali negativno našu našu pobjedu a, jer su pokušali da nas malo destabiliziraju pred naše gostovanja u Gradačac u Gačanici Međutim, ja kažem, e, puno ljudi me zvalo, šta se dešava, kad je bio loš rezultat, i onda na jednom niko te ne zove. E, I onda pravi prijatelj te ne zovu, kažu, svaka čast, dobro je, vratili smo se, idemo sad dalje. I ja sam tada e, nekoliko ljudi e, rekao pravo, um, ono što mislim, kaže, e, šta je bilo sve, vidite šta rade ovi, kako pišu, neiste novo, ne ja kažem, e, ljudi mogu da te mrze, mogu da a, ne podržavaju ono što radite, ali ako a, Bog je na vašoj strani, i ako On osudi da vi radite to pravo, i ako je On na vašoj strani, sve ovo drugo pada u vodu. Biće onako kako On želi. I na kraju mislim da je nas a, Allah pogledao i danas smo, evo, konkretno smo sada prvi uz tu neku golu razliku. Ja se nadam da i igrači i svi mi u klubu smo svjesni da ne smijemo se opustiti. Mi smo sjedili posle ovoga i rekli smo nema opuštanja da od onog trenutka dok mi ne budemo teoreski bili prvi da nema više nikakve šanse ni teoretski neko da znači kad uđemo u, u, u zadnja dva kola imamo sedam bodova prednosti što znači da nas niko ne može stići tada možemo reći da smo da smo prvaci sve dok ne stignemo ne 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 budemo imali tu dovoljnu bodovnu razliku ja ja kažem ništa ne valja i neće ništa da valja sve dok ne obezvidimo plasmanu premier ligu i nadam se da će e, Tuzla City biti e, svjetla tačka kantona Tuzle kada je u pitanju e, futbal. E, ja ću sad možda neke stvari reći. Ja sam skoro imao jedan neformalni razgovor sa predstavnicima sa, e, kantonalnog nivoa e, Tuzle koji vode e, e, Savez, kanton, savez Tuzlanskog kantona kad je futbal u pitanju gdje smo se ponudili da mi kao klub od naredne godine preuzmemo sve omladinske selekcije sa prostora Tuzlanskog kantona gdje bi škola išla pod planom i programom Tuzla City Uh, gdje bi svi lokalni treneri bili dodatno uh, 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 išli na dodatne kurseve i mi bi ih obezbijedili sa onim licencama koji su im potrebne gdje bi svi ti e, mlađe selekcije mogle da nastupaju za svoje e, lokalnu zajednicu, ali bi se škola a, u svakom tom klubu sprovodila na poplavnim programa Tuzla City-a. Mi bi direktno plaćali znači, e, svim e, trenerima, bili bi u poslanici Tuzla City, a radili bi za svoje lokalne zajednice i jednom mjesečno bi dolazili na seminar koji bi se održavao u prostorijama koje obezbijedi Tuzla City, plan i program, gdje bi oslobodili sve omladinske selekcije na čitavom kantonu koje pristupe našem programu, plaćanja članarina trener, za treniranje, Uh, i samim time bi nas to nede otprilike da košta nede između 50-60 lja maraka mjesečno. Mi smo spremni da to uložimo, a mislim da ćemo u tome uspjeti, da će neko prepoznati. Uh, s time bi zaštitili osipanje uh, talenata sa Tuzanskog kantona koji ne bi morali da tako lako dolaze klubovi iz uh, neki uh, drugi kantona do naših uh, naši talenata, nego bi im pružili afirmaciju kroz Tuzla City da, da, da sigurno izađu kao vr vrhunski futbaleri i nađu sebi negdje, mjesto u, u nekim od, od, od jači liga, liga petice i šta ja znam. E, uspješni ste svakako u futbalu, evo prvenstveno a, pričali smo o, o onome šta radite privatno, čime se bavite, E, ali nedavno e, su svi iskoristili da objave vijest kako je Azmir Usić priključio se pokretu demokratske akcije praćno ste i bili prisutni na formiranju a, nove jedne stranke, novog lica prije svega na području Tuzlanskog kantona. Kako m, komentarčite činjenicu da se priključili na ovoj stranici i s druge strane, zašto ste napustili Azriela? Pazite, a, ja sam Ako uzmemo sada malo ovako iz naše realnosti, mislim da, pa smijemo reći, samo oni koji nemaju uh, hajra, što bi rekli, ili nemaju koristi od neke političke partije, samo oni nisu nezadovoljni političkim partijama oblasti. Svi drugi, što je daleko više, daleko hiljadama, hiljada više, su nezadovoljni političkim, svim političkim partijama u Bosni i Hercegovini. I siguran sam, ako bi radili neku anketu, da krenemo ne, znači, pitanja a, a, šta mislite o SDA, šta mislite o SDP, ili šta mislite o SBB, šta mislite o DF-u ili bilo nekoj političkoj partiji, a, nego da idemo direktno samo da pitanje a, Kako ljudi vide e, političke partije u Bosni, je zadovoljni sa političkim partijama, mislim da bi od, od sto, e, ako ne bi udarili na nekoga koji je dobio posao preko političke partije i koji je objašan neku po, funkciju u nekoj od političkih partija, da bi od sto, sto reklo da su nezadovoljni svim političkim partijama. Tako, moj pristup e, e, PDA je u suštini, e, što vidim kroz PDA, jednu promjenu. Mislim, ne trebam plašati promjena. Nama su promjene potrebne. Mislim, ne trebam plašati promjena. U razgovoru sa ljudima i onim ja sam tražio sebe u PDA. Kako sam tražio sebe? Tražio sam sebe kroz društvo, kroz svoje društvo u kojem živim. Kroz svoje podrinje. Gdje malo prije sam i rekao da u zadnji deset godina nam je 15.000 ljudi nestalo iz Podrinja. Što znači da mi iz dana u dan gubimo tu teritoriju. A neko mora, znati, vaša zemlja nije tamo ako nemate ljude. Znači, možete brojati, ali ako nemate ljude tamo koji žive i rade i, i koji rađaju djecu, to više nije vaša zemlja. Tako da, ja sam najviše tražio, kroz to sve sam tražio sebe u PDA. Šta je to što će PDA urati bolje za kanton Tuzlu? Tuzlanski kanton. Šta je to što će dobiti naša djeca sutra bolje u kantonu, Tuzlanskom kantonu? Šta je to što će dobiti država bolje od, od PDA? I svime onim od transparentnost koja je bila u našim razgovorima sam prepozno da ima prostora da budem dio toga i rekao sam da želim da budem dio toga ako će to istinski biti nešto o onome čemu smo mi razgovarali. Kako spriječiti sve ove negativne stvari i siguran sam da to nimao neće biti lako. Ja nisam nikad bio član SDA, to bi volio da mi neko da kaže, ali sam u jednoj mjeri podržavao SDA, jer je istinski SDA je bila zemlja, stranka koja je najviše, ona nimao nije bila dobra kao stranka, ali najviše se borila za Bosnu i Hercegovnu od svih drugih stranaka. I, I to je bio jedini razlog što sam ja bio i pomagao i, i nekako se osjećao kao dio SDA. Ali da, da, bi, da bi postao član, da sam postao član SDA, onda sam, to znači da sam e, definitivno dio toga. Međutim, nikad nisam se vestio da budem član SDA iz razloga što i oni su u tom trenutku bili politička partija samo koja je štitila najviše interes e, države od svih drugih stranaka. I samo je to razlog što sam e, mogu da kažem i glasovao možda za SDA i što sam nekome pričao zašto bi trebao da glasa SDA i zašto sam pomagao SDA samo zato što je imala bolji program od svih drugih partija političkih partija kada je u pitanju e, očuvanje Bosne i Hercegovine dok sve drugo im je bilo loše SDA e, mogu evo sad ja ovako otvoreno da kažem ona je nanijela veliku štetu bošnjačkom korpusu, bošnjačkom narodu i veliku štetu stranci SDA za ono što nije uradila. A ne ono što je uradila. Ono što je uradila je i svakako loše, ali najviše je nanijela štetu za ono što nije uradila. A nije uradila ništa, nije se bavila sistemom razvoja e, tolike godine morala da nađe patent, morala da nađe ideju, da naši ljudi ostanu na našim prostorima, da imaju svoju budućnost, oni se nisu time bavili i tu su nam nanijeli najveću štetu što se nisu bavili, ono što su trebali da rade nisu radili. I sve drugo što su radili, radili su pogrešno, e, za mene je dovoljno da danas u podriju nema dodatno 15.000 ljudi, što znači, a o tome ne smije niko izaći u javnost da kaže, a mislim, a cijelo vrijeme pričamo kako e, mi želimo da tamo ostane. E, Hiljadu jedan način, hiljadu jedna ideja je da ljude spasimo tamo, da, da ljude vratimo tamo. Samo, samo recimo ako uzmemo da jedan stan u, u Srebenici ili u Bratuncu košta neki a, u periodu zadnji recimo hajde, deset godina da je košto neki 30-40 silja maraka, mogli smo kupiti recimo hiljadu stanova i podijeliti, podijeliti omladini i reći 15 godina kad to podijeliš mladim bračnim parovima. Šta znači to? To znači da će mladi bračni parovi rađati djecu. Obezbijeti im posao i reći e, za 15 godina stalnog cipsa predbivališta na ovoj adresi, mi on dodelimo stan, pa čega je opremiti, ako treba ubaciti i uložiti dodatni 3, 4, 5 ilja maraka da se ubaci i namješta sve ono što treba, stalim boravkom na toj adresi ovaj stan prelazi na vas 1 kroz jedan. Što to znači? To znači da će 15 godina tu da živi, da će tu da rode djecu, da će tu sebi da, da im se pomogne, da im se nađe posao. I šta to znači? Da oni nakon 15 godina neće mijenjati sredinu, da će oni tu ostati. A to znači, to je pravo kad želiš nešto da uspije. To je pravi put. To je samo jedan od načina. Ja sam samo dao sad za primjer to je, evo, imao sam priliku da budem gdje, gdje, gdje mi je e, neki ljudi koji vode našu državu, gdje su mi rekli da su milioni, milioni dati u podrinje i, i, ja sam tada rekao, možete vi još miliona i miliona dati koliko hoćete. Oni će biti prosud. Ali ako nemate ljude koji znaju te milione sprovesti i odraditi, e, odraditi u nekom smislu, e, e, ti milioni će ponovo biti bačeni nizvodu. E, za ovakav projekat koji garantuje opstanak, koji garantuje opstanak, to sam ja siguran da garantuje opstanak, je bilo potrebno 40-50 miliona, a, mi, a sad smo siguran da je u, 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 u RS, u, u, u Podrinju, uloženo stotine, stotine miliona, a mi nemam 15.000 ljudi više tamo. Što znači da je to promašaj. Kad je u pitanju PDA, ja mislim, da ne trebamo se bojati PDA. PDA je prva stranka koja je trebala da počne iz Tuzle i sa Tuzlanskog kantona. PDA a, je nešto što želi bolje kantonu Tuzli, prvenstveno, svim a, gradovima koji potiču kanto, iz, iz, iz kantona, Tuzlanskog kantona, a, pa federaciji, sistemu razvoja federacije i onda države. Znači, PDA ne treba se bojati, ja sam prišao, zato što je to prvi pustanka svojih prostora i mislim da svojim nekim doprinosom kroz PDA mogu doprinijeti razvoju to zakonatovanje. Jako interesantno ste izgledali ovo oko sistema, rekao bi se, procesa rada, razvoja, prije svega, A, u kljuši ljudi u SDA a, su zauzmali određene pozicije, evo da, a, da se dotaknemo te teme i onda su a, sada otišli u PDA i tamo će voditi politiku, voditi politiku sistema, voditi politiku razvoja. A, šta im ispričava po vašem mišljenju da tu radi kroz SDA? Pa dobro, a, prvenstveno mislim da znam o čemu govorite. Govorite o... I to je ovo sad što mi trebamo opravdati. Govorimo o ljudima koji su uh, bili dio... Slažete se, se sa mnom da je uh, 70% trenutnog kadra u, u PDA stranci ljudi koji su godinama uh, i konce kroz stranku demokratske akcije i nezadovoljni možda unutarnjim stvarima u okviru SDA odšli su i napravili stranku e, praktično tražići e, svoje nebo u političkom spektru u BiH. Ladaj, e, ja se slažem potpuno da je to tako, ali ima jedna situacija e, gdje e, moramo biti realni. E, pazite, e, 20 i nešto godina posle rata e, sam siguran e, konkretno ćemo da uzmemo ime i prezme, ja se nadam da gospodin Mirsad Kukić neće se zamjeriti što ću koristiti njegovo ime, da kada je u pitanju gospodin Kukić, za njega otvoreno tvrdim kroz ono što ja znam o Kukiću, a ne znam puno koliko bi možda trebao znati, jer ne znam puno onog dijela koje je on istinski uradio za SDA. Moje mišljenje je da je gospodin Kukić bio jedan od osnivača stranke SDA. Moje mišljenje je da je gospodin Kukić se razbolio zbog SDA, jer je osjećao unutra, on je sav, on je sav, u, sav svog sebe dao SDA. Mislim da je razbolio se zbog toga. Danas bi daleko bolje izgledao, možda fizički psihički da nije bio SDA uh, i da je se on uh, previše žrtvao i da je došlo vrijeme jednom kad je tražio dio ne za sebe, dio za kanton odakle on dolazi. I ja nemam ništa protiv Sarajeva. Sarajevo je naš najljepši grad. Sarajevo je za mene jedan... Za mene je Sarajevo najljepši grad u čitavom svijetu, znači. Bio sam u New Yorku, New York je ništa. Bio sam u Los Angelesu, bio sam uh, uh, na Majamiju, bio sam uh, od, ne znam li na koliko sam, od, bio sam u Istanbulu, bio sam u Parizu, bio sam na, ne znam u koliko grado, bio sam u, u stotinama gradova, ali Sarajevo je za mene najljepši grad. Sarajevo je moj grad, Sarajevo je glavni grad moje države i hoću da bude najljepši i hoću da uh, Sarajevo ima najbolje tramvaje, da Sarajevo ima najbolje hotele, da Sarajevo ima najbolju infrastrukturu u svakom smislu. O to smo prepisali gospodine Husiću iz Jugoslavije. I iz Vukavca se gradio Beograd. Fabrika su ode, fabrika cementa Vukavac je gradila, Beograd gradila tamo u I sve su to sada ljudi koji su ostali i naslijedili iz onog sistema. I nažalost Tuzla je Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji. Trebalo bi da bude ipak mnogo bolje tretiran. E, zar vi mislite e, da sa novom strankom e, će se promijeniti odnos s prom Sarajevo? Gledaj, šta sam stio da kažem o Sarajevu sve, e, mislim da Sarajevo e, 20 i nešto godina e, prema, ne samo prema Tuzli, e, ne daje pažnju svim drugim gradovima onoliko koliko svi drugi gradovi daju pažnju Sarajevu. Uh, zašto hoću da kažem ponovo, pa ću onda se vrat u ovaj dio, ali hoću da kažem da po prvi put kad su ljudi e, koji predstavljaju SDA dolaze iz Tuzle, iz Tuzlanskog kantona, kad su tražili neš, jedan dio e, kolača, tog slatkog, da krene prema Tuzlanskom kantonu, da su tada e, nastali problemi. E, počet ćemo prvo od akciza, gdje akcize bi po nekoj logici bilo normalno, uvijek se može reći da je to nekakav od vitalni interesa je nešto, ali zašto ako kanton Tuzla ne izdvoji kroz akcize za godinu dana, hajde da kažemo, 20 miliona, zašto ne uložiti u kanton Tuzlu 20 miliona plus još 10 miliona iz nekih fondova i zašto ne napraviti bolju infrastrukturu na Tuzakom kantonu? Zato jer mi smo, u stvari, mi smo i dali taj novac. E, mislim da je tu došlo kad je se tražilo, e, kad su predstavnici SDA koji su činili tada, e, jer su godinama trpili sve prema, prema Sarajevu i prema infrastrukturi i interesima neke države. Po prvi put kad su tražili interes za Tuzlanski kanton, tada im je rečeno ne, a samim time e, e, gdje su rekli ne, onda je došlo do problema i oni su kao takvi što su tražili ono što im pripada. Onda su dobili da su nepoželjni e, samo zato što traže ono što im pripada i dobili su da su nepoželjni i u stranci jer nisu više razmišljanja da treba samo ići sve prema Sarajevu i tamo gdje se kroji politika e, čitave Bosne, mislim da Tuzla je sazrela da može politiku da kroji u Tuzli za sebe i za svoje građane i to je ono što nama treba. I naravna stvar da korije interes države i da i da a, a, traži što bolju poziciju svoji građana u državi Bosne i Hercegovine. Znači to je ono, a ovo sad što kažete a, u u sistemu bivše Jugoslavije, ja sam bio jako mlad, ali sam puno toga a, čitao i pratio i, i kako je to. Pazite, a, tada smo svi znali šta hoćemo. Tada su svi ljudi znali šta hoće. Ali i oni koji su gradili Beograd, Zagreb i Sarajevo, iz čitave, znači, e, e, Jugoslavije bivše, ako ništa bili su bar priznati. Oni su bili priznati. Oni su bili priznati. Niko ne može reći da tada nije bila priznata e, Tuzla kao kao možda jedan od najvećih industrijskih gradova u bivšoj Jugoslaviji. Ona je bila priznata kao takva. I, i, i imali su svoja prava dok danas sve ovo radiš i opet nisi priznat nisi uvažen, znači nemate nigdje tako da onaj e, u drugom u drugom rječu onda e, ako hoćemo ponovo mislim da smo mi svjesni e, šta smo mi to bili u bivšoj Jugoslaviji u bivšoj Jugoslaviji smo mi bili e, bošnjaci, bili smo ljudi koji nismo mogli da napredujemo. Imali smo određene, smo mogli napredovati do nek, samo kad uzmemo vojnom dijelu kako smo napredovali. Ako uzmete samo, recimo, ja ću kroz rat malo znam neke stvari, recimo, mi nismo imali, da ne kažem, generale i ovo, ali na nižem ovom dijelu, gdje se vidi to, recimo, u, u inženji, inženjerijske brigade, recimo, gdje su bile postavljanje mina i to, mi nismo imali tako kadra, zato što nisu stjeli jer su znali šta, šta su planirali sa nama. E, dok smo, recimo, vrlo rijetki su bili, prečno su naši momci završavali na, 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 u pješadijama pomoćnici, nisu čak mogli biti ni mitraljeci, mogli su biti pomoćnici. Znači, nije mogu biti ni mitraljezac, jer, jer je bilo ga opasno pripremiti da, da zna o, o tome. A da ne kažem da bude pilot, rijetki su oni koji su bili piloti, morali su biti van van serijski e, talenti, morali su biti e, više da, da ih ne može niko osporiti, e, pa su mogli kao takvi ili su morali i u to vrijeme, su morali da imaju e, jaku zaleđenu, da li roditelja, da li nekoga pa da prođu, a da ne kažem... E, za nešto drugo jer mi nismo mogli kao bošnjaci, nismo mogli napredovati u, u, u bivšoj Jugoslaviji, nije nam bilo dozvoljeno, ali ne možemo da vjerujemo da danas mi stvaramo te podjele, da mi sami sebe sprečavamo. Danas nemamo više Jugoslavije, danas nas nema ko sprečavati i ne vidim zašto čovjek u Sarajevu vredi dva puta više od čovjeka u Tuzli ili u Kajni, ili u, u, ili u, Zenici, ili, ili u Mostaru, i, i u svakom, ili u Republici Srpskoj, pogotovo. Kad je u pitanju Republika Srpska vredi, čovjek u Saraju vredi deset puta više od čovjeka po, u onom, jer tamo niko posao nema, tamo nema niko Marku jednu. Uh, I mislim da je to uh, nekorektno, da nije nam, nismo se za takvu državu borili, nismo za takvu državu dali živote. Uh, uh, hiljadama, desetinama, stotinama hiljada života je dato, nije dato za takvu državu. Mislim da se ova, ova pogrešna politika mora zaokrenuti totalno, da sprečava uh, odlazak ljudi, da pravi sistem i ideju opstanka ljudi na ovim prostorima. Upravo je to narodno pitanje kojeg ćemo se dotaći, a upravo iz razloga što je ovo izborna godina, godina obećanja, godina kada bi trebali se jedan, da kažem, kada bi se trebao jedan ciklus vladavine, političke stranke ili stranaka koje su bile u vlasti cijeniti na ovim izborima. S druge strane imamo ogromno broj mladih ljudi koji napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Pazite, mi slažem se, ovo je ponovo izborna godina, ovo je ponovo jedna, pet puta su građani ove države izvarani, slagati, vlast i politika je slagala pet puta, ovo će biti šesti put, mislim da se ljudi ne trebaju bojati promjene, da trebaju reći da žele neku promjenu, dati šansu nekim novim političkim partijama, tražiti, tražiti odgovornost, kazniti i na sljedećim izborima ukoliko im daju povjerenje, a ne a ne ostvare rezultate koje su obećali. Mislim da je zrelo za promjenu, ne treba se niko bojati da kaže ne onome što je bilo do sad. Ne smijemo dozvoliti sebi da budemo po šesti put izvrani. A ako smo razmišljanja e, da će nas neko, ko nas je pet puta prevario, šesti put da će nas ispoštovati, mi onda nismo čisti sami sa sobom. Mi onda nismo čisti sami sa sobom. Dokaz je da e, odlazak veliki broj mladih je samo zato što ne vide sebe u ovoj državi ne vidi sebe. Pazite, nije možda ni loše otići. Ja sam otišao iz ove zemlje, ali onog dana kad sam ja otišao, ja sam znao da ću da se vratim. Otišao sam, radio sam, ja sam se vratio ovde, jer sam stio nešto da od onog što sam napravio u zemlji, nekoj drugoj, nečoj tuđoj zemlji, sam imao priliku nešto da napravim, a ja, evo, već sad u mojim projektima imam ostrukcije da ne mogu da ostvarim ono što želim ovde. A želim već recimo sam e, firmu koju smo osnovali, mi već e, e, smo nekoliko stotina hiljada maraka PDV-a To možemo dokazati. E, pazi, ja sam to bi stekao na strani u nekoj drugoj zemlji, došao u svoju zemlju i to sada ovde plasiram. E, Sav kapital e, koji mi ulažemo je e, dolazi iz, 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 iz van, van granica Bosne i Hercegovine, što je znači pozitivno. Novac koji dođe sa strane, ulačimo više novca i ovde ga ovde ga investiramo. Ali evo već kao, kao takvi imamo, imamo prepreku, imamo određeno što bi u nekom normalnom svijetu ovako bili dočekani i reči, samo recite šta treba. E, sistem jednostavno ne funkcioniše na način i bojim se da ponovo nećemo se zalijepiti na par dobri riječi i da par dobri riječi neće ponovo presuditi, ponovo nove četiri godine e, odlaska, ponovo četiri godine stangiranja u istom mjestu, ponovo neotvaranje novi radnih mjesta, mislim da je to uh, velika, velika, uh, veliki ispot, ispit pred nama ovi izbori, ali mislim da smo sazrali za promjene u svakom smislu i treba ih tražiti. Ne kažem da treba da se svi priključe PDA, ja vidim sebe uh, da može se kroz PDA može se donijeti bolje. I ja ću biti član i dio PDA do onog trenutka dok ne vidim uh, uh, da taj politički pokret radi pogrešno za ovu državu, za ovo društvo u kojem mi živimo tog dana će se šlante. A sad, kao nova part, politička partija, e, ubijeđen sam da, da, da rade prave stvari i bit ću, bit ću dio njih dok, dok, dok se ne uvjerim u nešto drugo. Eto, malo pomalo, izrpili smo i teme koje smo o, delegirali i odredili za ovaj razgovore. Uh, za sam kraj još jedan put hvala što ste izdvojili vreme i bili gost otvorenog sudija bili gost radio i televizije. Hvala i vama i nadam se da ćemo u neko skorije vreme moći da se ponovo vratimo i da analiziramo ovu našu emisiju, da kažemo šta smo to uznapredovali od danas pa do tad dok ponovo budemo pričali. Još jednom pozav svim vašim gledateljima i nadam se da ćemo E, ako bo da svi e, istrajati u našoj Bosni i da ćemo e, vrlo brzo živiti boljim životom. E, poštovani gledalci, baš i naš gost otvorenog studija bio je Azmir Husić. Ostanite uz program Radio Televizija Lukavac. Hvala vam za pažnje.